Ljubitelji stripa i ove godine moći će da u okviru Pirotskog kulturno-sportskog leta uživaju u druženju sa strip crtačima. Iako je ove godine izostala finansijska pomoć Ministarstva kulture, zahvaljujući brojnim donatorima, manifestacija koja će po sedmi put biti održana u organizaciji Narodne biblioteke okupit će poznate imena strip autora. Kroz dva dana startujemo upravo sa školom stripa u 12 sati u Domu vojske u holu. Otpočet će znači, strip radionica. Koliko sam mogla da vidim, veliko interesovanje. Inače, slobodno prijavljivanje i učešće. Mi nismo ni insistirali na tome da deca ni ponesu ništa od opreme, s obzirom da imamo i od ranijih godina. Potrebna je jedna drvena olovka, gumica, oštrilce i to je to što i treba da ponesu sa sobom. Tu je Vlada koji će stvarno posvećeno, on to radi sa decom, oni vodi tu školu stripa Đorđe Lobačev pri SKC-u. Tako da, evo, pozivam ovom prilikom decu i nešto starije. Pored škole stripa koju će voditi Vladimir Vesović, planirane su i brojne tribine predavanja i izložbe. Kako je strip bio skoro ubijen, atentat, kako je strip spasio Hollywood i perspektiva žena u svetu stripa samo su neke od tema o kojima će biti reči na predavanjima. O tome će govoriti stari i neki novi predavači. Biće i gosti festivala po prvi put i Milan Jovanović, koji je autor plakata koji prati festival stripa kao i svake godine. Potom Milorad Bicanović, moram da se podsjetim, koji dolazi, interesantno je da on dolazi iz Republike Srpske, tako da festival u neku ruku dobije taj međunarodni karakter. Još jedan Milan Jovanović, Vladimir Krstić Laci. To su gosti festivala, Boris Stanić, a u okviru festivala tradicionalno bude i predavanja, i tribina, i predstavnika izdavača. Ove godine sa nama će biti predstavnici Sistem komiksa, Čarobne knjige, Makonda, Komika i Darkfuta. Festival stripa će trajati tri dana, a posljednjeg, u nedjelju 19. jula, planirano je druženje dece sa autorima, tradicionalno najposećeniji događaj u okviru